U ulici Svetozara Markovića, iza dispanzera za žene, posle godina očekivanja i podstanarskog staža, gradi se objekat za ambulantu broj 4 i školski dispanzer. Prema projektu Kragujevačke direkcije za urbanizam, dve zdravstvene ustanove biće smeštene u zgradi od oko 1400 kvadrata. Radove izvodi beogradska firma Projektomontaža i to, kako tvrde u lokalnoj samoupravi, dogovorenom dinamikom. Radovi na tom gradilištu idu po dinamici koja je predviđena i po ugovoru koji je odrađen. To što je izvođač ušao, dakle, u posed, odnosno lokaciju 7. maja, to znači kraj septembar, početak oktobra. To je nekih 5 meseci, onako kako jeste po ugovoru. Radovi će biti plaćeni po okončanoj situaciji, dakle, po izvršenom tehničkom prijemu s naše strane u roku od 7 dana. Dakle, nema nijednog razloga da, i to se vidi golim okom, taj objekat uopšte ide ovako kako je to predviđeno. Kada radovi budu okončani, izvođač će iz gradskog budžeta dobiti 88 miliona dinara, a zdravstveni radnici konačnu priliku da se presele iz stambene zgrade, odnosno kliničkog centra. Oko 17.000 građana koji koriste usluge četvorke i skoro isto toliko osnovaca i srednjoškolaca na lečenju odgovarajućim uslovima moraće da sačeka do novembra. U lokalnoj samoupravi smatraju da neće biti potrebno puno vremena za useljenje i opremanje, pošto je, kažu, reč o objektu građenom u skladu sa najviše standardima.